22. decembra je održan 10. kongres Socijalističke partije Srbije, gdje je 2700 delegata jednoglasno izabralo dosadašnjeg predsjednika Ivicu Dačića za predsjednika Socijalističke partije. Izabrani su članovi glavnog odbora, statutarna komisija i nadzorni odbor. U glavni odbor je izabrano 355 članova. Ispred opštinskog odbora Šid je izabran jedan član i u ovom slučaju sam to ja kao predsjednik privremenog rukovodstva. Naredna godina je izborna godina gdje će se održati izbori na nivou gradskom i opštinskom i mi se pripremamo za naredne izbore, izabrat ćemo predsjednika i članove opštinskog i upravnog odbora. Ja bih iskoristio priliku da pozdravim sve naše građane, članove SPS-a, simpatizere, naše koalicione partnere i poželeo bi im i čestitao srećnu novu godinu, sve božićne praznike. Želim im da ih ova godina naredna koja nas očekuje bude lepša, toplija, srećnija.